Još je sve to friško, tako da nisu mi se ni slegli dojmovi. Normalno da sam jako sretan, strašno umoran, borba je za mene barem bila jako teška, stvarno sam, bio sam svjestan da moram dati sve od sebe, da moram biti aktivniji u stojci, jer kao što ste i sami rekli, Košća je već ne znam, 14 godina prvak Hrvatske, strašan Hrvač, inače treniramo skupa i evo, nema nikakve zle krvi, barem s moje strane, meni je ovo čast, stvarno takvog čovjeka pobijediti je velika stvar. Evo, ovim putem čestitam i njemu i nadam se da ćemo se naći još koji puta je to u finalu. Pa evo, trenutno nisam još razmišljao o tome, tako da ja se ovime bavim eto, uz posao, uz puno obaveza, tako da ne znam. Zahvalio bi se evo najprije i Marku Koščeviću, kažem, stalno treniramo skupa, taj čovjek je jako puno zaslužan i za ovu moju pobjedu i za općenito za moje hrvanje. I on i Josip Matković s kojima konstantno treniram, stvarno evo, to su ljudi uz koje sam strašno napredovao, a od trenera, mislim, isto za nabrajati sve, od mog trenera Barića, tu su trener Pero Prodanović, strašan trener koji mi je isto jako puno pomogao u mojoj karijeri. Tu je i Davor Jakube kojeg sam isto proveo jedno vrijeme, stvarno evo, učio sam od jako puno ljudi i evo, ne želim nikog izostaviti, puno im hvala na tome.